Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, draga braćo i poštovane sestre. U ovom videu pokazat ću vam kako brojimo na arapskom jeziku od 1 do 999.999. 999. Pa hajdemo pogledat šta sam spremio za vas. <laughs> Najprije ono što doista trebam reći jeste da je arapski način brojanja doista, doista vrlo, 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 vrlo težak i kompleksan. Mislim da nema ništa na ovom svijetu što je tako komplikovano kao što je arapski jezik kad je u pitanju brojanja. Zato što ima mnogo pravila i svi brojevi nisu tako, da kažem tome, jasni kao što su možda u bosanskom jeziku, engleskom jeziku, nemačkom jeziku i tako dalje. I često puta mijenjaju formu, čak mijenjaju i formu kako ih pišemo i tako dalje. Sad kad je u pitanju arapski način brojanja, trebamo znati jednu vrlo, vrlo, vrlo bitnu uh, stvar. Recimo kad brojimo u bosanskom jeziku, Mi prvo pročitamo ovo ovaj broj, onda ovaj, onda ovaj, a nakon toga ovaj. Znači kažemo 6345, tako? Uh, u slovenskom jeziku, recimo, kad čitamo, pročitamo ovaj broj, ovaj broj, onda idemo čitati ovaj i ovaj. I tako isto onaj u nekim drugim jezicima, sad to, uh, to tako nakon nije sad tema ove rasprave. Kod Arapa je baš posebno kako oni pročitaju uh, brojeve. Znači, vi sami znate da inače arapski tekst ide sa desne prema lijevoj. I naravno, znači, sad neki Arap kada čita taj uh, tekst, dođe do nekog broja koji je napisan ovako kao što je uh, kod nas. Međutim, Arapi ovo ne pro, uh, ne broje tako da prvo pročitaju šesticu, tricu, četvorku i peticu, nego čitaju, najprije kažu, pet i četardeset i trista i šest hiljada. Što je doista uh, posebno i to... Uh, vjerujte mi, nisam vidio kod nijednog drugog jezika osim kod arapskog. Pa hajmo sad pogledati kako točno brojimo uh, brojeve. Ovdje ćemo sad pogledati sve te uh, brojeve. Naravno, uh, ovo će biti neki sažetak, neću se toliko upuštati u neke specifične stvari koje bi uh, inače htio reći. Sve ove stvari bit će detaljno opisane u mojoj knjigi uh, koja će izaći sa Allahom dozvolom u januaru arapski jezik druga knjiga, pa ćete tamo moći pogledati uh, konkretno kako um, brojimo i koja sve pravila još važe i tako dalje. Uglavnom, bez nekog posebnog uh, dugovlačenja, htjelo bih uh, da počnemo ovo objašnjavati. Uh, Imaćemo naravno puno ovih uh, pravila i iznimki, ali nekako ćemo pokušavati ovo objasniti. Znači, počnemo kod broja 1 i kod broja 2 e nekako ćemo raditi ovo u grupama tako da će možda e, biti isto za vas lakše kod broja 1 i kod broja 2 kažemo da su ta dva broja pridjevi a vi znate oni koji bar nešto znate od arapskog jezika jeste da se pridjevi pišu nakon riječi koje je brojimo tako da e, bez nekog posebnog e, pravila ili bez neke posebne filozofije, kažemo talibun wahidun ili talibetun wahidetun i kažemo taliban isnani i talibetan isnetani. Bez ikakvog uh, problema, kao što vidite, ovako obrojimo na arapskom jeziku. Ovdje, naravno, treba čovjek imati u mislima da je vrlo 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 bitno poznavati kojeg roda su riječi. Znači ako je riječ muškog roda brojat će se na određeni način, ako je riječ ženskog roda brojat će se na određeni način. Ja ću ovdje pokušavati većinom objasniti brojeve za muški rod. Razlika znači između muškog i ženskog većinom bude u onom ženskom t, ali nekad imamo naravno i druge razlike, svakako ću pokušavati sve na neki način napomenuti vrlo je to teško objasniti, možda u jednom ovakvom uh, kraćem videu, kao što je ovaj onda imamo brojeve od 3 do 10, ovi brojevi su naravno opet specifični i posebni, razlikuju se od, od drugih brojeva Prva stvar što treba reći jeste da je broj i stvar koji u brojivom su u genitivnoj vezi, to znači da broj dolazi prvi, a ono što brojimo dolazi kao drugo i ono što brojimo uvijek će biti u drugom padržu zbog naravno genitivne veze ili i doafe, kao što to kažemo u arapskom jeziku. Druga stvar koja je ovdje potrebna da se kaže jeste da broj mora biti suprotnog roda od onog što brojimo. Znači ako budemo brojali nešto što je muškog roda, broj mora biti ženskog roda. Onda treća stvar jeste da ono što brojimo mora biti u množini. Znači uvijek se nalazi u množini. I to su nekako sva ta e, najmanja pravila koja čovjek treba znati i onda normalno kad to znaš možeš da brojiš bez ikakvih problema pa kažemo selasetu e, tulabin arbaatu tulabin khamsatu tulabin sittatu tulabin sab'atu tulabin thamaniatu tulabin tis'atu tulabin i asharatu tulabin bez ikakvog problema što se tiče ženskog roda Uh, ako brojimo znači uh, riječ je, koja je ženskog roda, kod njih će biti uh, broj muškog roda, tako da kažemo selasu talibatin, erbeu talibatin i tako dalje i tako dalje. Ima nekoliko manjih posebnosti. Prva posebnost jeste uh, da kod broja 10, kada brojimo uh, riječ koja je muškog roda, ona ima fethu, znači šin, slovo šin ima fethu, dok kod broja 10, e, deset, kada brojimo riječ koja je, koja je ženskog roda, taj šin ima će sukun, tako da će biti ašru talibatin, a ne ašeru talibatin. I ima još jedna posebnost koja je broja osam, taj broj je inače uvijek posebnost, e, kod njega e, kada bude ženskog roda ka, reći ćemo semani talibatin onda imamo brojeve od 11 do 19. Ovi brojevi su opet, naravno, posebni, imaju svoje određena pravila, pa ćemo ih podijeliti u dvije uh, kategorije. Znači, najprije ćemo, uh, imamo uh, brojeva broj 11 i broj 12, a onda ćemo odraditi još brojeve od 13 do 19. Znači, što, što se tiče broja 11 i broja 12, potrebno je reći da um, prvi i drugi dio Znači prvi dio broja i drugi dio broja moraju biti isto istog roda kao stvar koju brojimo, kao onu riječ koju brojimo. I riječ koju brojimo, to važi za sve brojeve od 11 do 19, mora biti e, u jednini i mora biti trećeg padeža. Onda za sve ove brojeve osim za broj 12 kod prvog dijela važi da su to e, brojevi koji su mebni ili drugim, drugom riječu, to su brojevi koji... Eh, ne možemo staviti u nijedan drugi padež osim u taj u kojem se nalaze. Znači, oni nikad ne mijenjaju oblik, nikad ne mijenjaju padež, tako ćemo reći. Tako da kažemo za broj 11, kažemo Ehade ašara taliben, a ako bi bilo žensko, rekli bi Ihda ašarata talibetan. Za broj 12 kažemo Isna ašara taliben, ili ithneta ašrata talibaten. Također potrebno je reći da kod broja deset ovdje, um, kod muškog roda, uh, kad brojimo riječ koja je muškog roda, šin će imati fethu, a kod ženskog roda imat će uh, sukun. Tako da je to vrlo uh, bitno napomenuti. Onda od 13 do 19 važe sljedeća pravila. Znači, Kod 13 do 19 važi pravilo da prvi dio broja mora biti suprotnog pola, eh, odnosno suprotnog roda, od, eh, od riječ koju brojimo. Znači, ako je riječ koju brojimo muškog roda, prvi dio broja mora biti ženskog roda. Tako da ćemo reći Thalatete ašara taliben, erbaate ašara taliben, hamsete ašara taliben, itd. Znači, to su sva pravila koja važe za brojeve od 11 do 19 koje mogu ovdje naravno spomenuti u ovoj kraćoj prezentaciji. Onda imamo brojeve od 20 do 29. Inače, za ove brojeve važe sva pravila kao što važe za brojeve od 20 do 99. Međutim, najprije ćemo odraditi od 20 do 29 i onda ćemo reći da sve ovo što smo sada ovdje spomenuli važi naravno i za sve ostale, sve do 99. Znači, što se tiče broja 21 recimo, Kod Arapa je specifično to da oni broje ove brojeve na takav način da prvo prebroje zadnji dio broja, a onda idu prema 10, prema 20, 30, 40 i tako dalje. Za razliku recimo od bosanskog jezika, mi kad kažemo 20 i 1 kažemo 21, znači nema nema neke ve, posebne filozofije. Prvo kažemo prvi dio broja, onda drugi dio broja. Dok kod Arapa je tako da prvo kažu zadnji dio, a onda idu od zadnjeg dijela prema, prema prvom. Tako da oni neće reći išrune wa wahidun taliban, kao što to kod nas rekli, nego će prvo reći wahidun jedan i onda će reći wa išrune i dvadeset taliban. E, za sve ove brojeve, znači od 20 do 99, važi da stvar ili riječ koju brojimo mora biti u jednini i mora biti trećeg padeža. Mora biti u jednini i mora biti trećeg padeža. I onda ovo nema neke posebne filozofije, osim kod broja možda 1 i 20 za ženski rod, kod kojeg umjesto wahide tun reći ćemo da ihda wa ishruna talibatan to, to za sve ostale brojeve važi da uzmemo jedan broj od 1 do 9 i onda dodamo veznik w i onda kažemo 20, 30, 40, zavisi šta god. I onda nakon toga spomenemo riječ koju brojimo i ta riječ mora biti u jednini i mora biti trećeg padeža. Tako da ovdje imamo recimo spisak od 20 do 29, pa eto onaj pauzirajte ovaj video, dobro nas studirajte ovo što smo ovdje rekli, pa idemo sada dalje. Za brojeve kao što su 20, 30, 40, 50 i sve do 90, inače važi pravilo da se ponašaju kao pravilna muška množina, što naravno nećemo ovdje odraditi u neke detalje. Za te brojeve nije bitan rod riječi koju brojimo, znači oni se ne mijenjaju, ne pokazuju svoj pol, šta ti ja znam, rod i tako dalje. Tako da kažemo jednostavno, recimo u 30, kažemo selasune taliben ili selasune talibeten erbeune hamsune situne sebaune semanune tisoune i tako dalje i tako dalje. E sad smo odradili sve brojeve do 99, dođemo kod broja 100. Kod broja 100 opet je neka posebnost kao što to mora biti specifično ovde. I najimne radi se o tome da broj 100 je na arapskom mietun. Mietun, i taj broj ima jedan dodatan elif koji se piše, međutim ne čita se. Onda druga stvar jeste da riječ koju brojimo mora biti u drugom padežu, znači mora biti u drugom padežu zato što je to genitivna veza i mora biti u jednini, što je stvarno zanimljivo. Znači od 3 do 9 imali smo u množini, od 100 naprijed imat ćemo da je u jednini. Tako da kažemo mi je tu talibin ili mi je tu talibetin onda kada brojimo od 101 do 199 važe sljedeća pravila. Znači uvijek ćemo reći na početku mijetun, recimo kada budemo kod broja 101, reći ćemo ovako mijetu talibin wa talibun. Znači to je 101. Bukvalan prijevod bio bi 100 učenika i, i učenik. Znači 100 studenta i student. Znači tako oni e, to broje. Ili ćemo reći za broj 102 reći ćemo mijetu talibin wa talibani ili u prevodu značenja 100 studenta i dva studenta. Onda kad dođemo do broja 103 kažemo mijetun što znači 100 wa thalathatu tulabin Znači vidimo ovdje da ovaj prvi dio mi etun znači 100 i nakon toga dodajemo veznik we što znači i i onda samo dodamo ono sve što smo do sada naučili od brojeva od 3 pa sve do 99. Znači sad smo odradili brojeve sve od 100 do 199. Onda dođemo kod broja 200. Kod tog broja je baš nešto posebno zato što broj 100 moramo pretvoriti u dvojinu i kada ga pretvorimo u dvojinu dobijemo mi etani, mi etani. ili dvije stotine. Kod tog broja je opet nešto zanimljivo, a to jest da izgubi ovaj nun na kraju kada spomenemo riječ koju brojimo. Tako da kažemo mi eta talibin ili talibatin. Zašto dolazi do ovoga? Zato što je ovo dvojina i kod dvojine važi da ona izgubi ovaj nun na kraju kada bude u genitivnoj vezi. Onda imamo brojeve kao što su 300, 400, 500, 600 i tako dalje sve do 1000. Pa ćemo pojasniti kako te brojeve brojimo. Znači kod te brojeva opet ima neka posebnost, a to jest da recimo 3 i 100 napišemo zajedno kao jednu riječ tako ih napišemo zajedno međutim iako ih pišemo zajedno oni se tretiraju kao i dofa ili kao genitivna veza Znači prvi dio znate sami da će moći otići u sve e, moguće padeže koji postoje u arapskom jeziku dok drugi dio mora biti u drugom padežu zato što je mudaf i lahi i onda imamo još jednu genitivnu vezu između e, između broja 100 i između riječi koju brojimo tako da i ona riječ koju brojimo mora biti u drugom padežu i bit će također u Tako da recimo kada kažem 300, reći ću selasu talibin ili talibetin. Ili idem sad dalje, erbe'u mi'eti talibin, hamesu mi'eti talibin, sit, tu mi'ati talibin, seb'u mi'ati talibin, femani mi'ati talibin i tis'u mi'ati talibin. Tako da smo sad odradili sve te brojeve, dođemo do broja hiljadu. Broj hiljadu E, opet je poseban, e, s tim da je dosta sličan broju 100. Znači, broj hiljada u arapskom jeziku kaže se elf. elf. E, tako da kažemo elfu talibin, elfu talibin ili elfu talibetin, kao što bi rekli mijetu talibin ili mijetu talibetin. Također, kada dođemo do broja dvije hiljade, moramo broj elf pretvoriti u dvojinu, pa dobijemo elfani. Ovaj nun opet će ispasti kada spomenemo riječ koju brojimo, zato što ćemo dobiti genitivnu vezu, pa će biti elfa talibin ili talibetin. Kod broja elf ili hiljada zanimljivo je to, pošto on može biti e, broj, može da igra e, ulogu broja, a može da igra također riječi koju brojimo riječi koju brojimo. Pa ćemo sad dati jedan primjer. Recimo kada hoću reći 3000 učenika ili 3000 studenta. Na, na početku naravno reći ću 3, znači reći ću selasetu. I rekli smo da brojevi od 3 do 9 moraju biti u genitivnoj vezi i da riječ koja dolazi nakon broja mora da bude u drugom padežu i mora da bude u množini. Tako da ću morati ovdje riječ elf pretvoriti u alaf. A alaf su hiljade. Znači to je množina od riječi elf, hiljada. Tako da ću reći thalafetu alafi talibin. Znači ovdje je riječ a istovremeno je broj a istovremeno je riječ koju brojimo riječ koju brojimo je u slučaju ili sa aspekta riječi 3 a, rije, a, a a broj jeste sa aspekta riječi talib. Riječ talib mora biti u jednini i mora biti u drugom padržu. Zašto? Zato što je to zato što je u genitivnoj vezi sa riječ alaf, a, za, a, isto također zbog toga, zato što smo rekli da nakon riječ elf, odnosno hiljade, dolazi stvar koju brojimo, a ta stvar mora biti u jednini. Tako da kažemo selasetu alafi talibin ili talibetin. Pa kažemo erbaatu alafi talibin, hamsetu alafi talibin, sitetu alafi talibin, sebaatu alafi talibin, themanijetu alafi talibin, tisatu alafi talibin, ašeratu alafi talibin. Nakon toga dođemo do broja 20.000. Kod ovog broja opet imamo nešto posebno. Znači opet je riječ elf, bit će stvar koju brojimo, ili ma'adud, i bit će istovremeno broj. Tako da ćemo reći iš rune elfe talibin. Zašto ovdje imam elfe? Zato što sam rekao da nakon riječi, nakon broja iš run, a to jest 20, mora doći riječ koja, koju brojim, a ta riječ će biti u trećem padažu i istovremeno bit će u jednini. Nakon toga kažem da riječ elf ima samo jednu fethu, znači nema tenvin, zašto? Zato što je ona opet u genitivnoj vezi sa riječ talib. Tako da je ovo sad sve zajedno nekako ide, i ide ono sve što smo do sada spominjali, nekako idemo i stavljamo zajedno. Pa kažemo išurune elfe talibin, selatune elfe talibin, erbeune elfe talibin i sve tako dalje, I sve tako dalje. I tako naravno onda idemo sve do 999.999. Zadnja stvar što nam ostane da uradimo jeste da naučimo kako brojimo ili kako pročitamo broj. Ovdje imam jedan broj na arapskom jeziku, a to je broj 6543. 6543. Sad vrlo bitno kao prvo jeste da znam šta točno brojim. Jer na osnovu onoga što znam šta brojim, tako ću isto stavljati rod različitim brojevima u frazi. Pa recimo da imam rijale koji su muškog roda. Znači, mnogi brojevi će morati biti ženskog roda. Pa ću reći ovako, znači kao što sam rekao, najprije prebrojim, znači ne brojim od, od lijeve prema desnoj, nego brojim ili čitam broj od desne prema lijevoj. Pa kažem felathetun, znači najprije kažem tri. I onda ću reći i 40, i 500, i 6.000 hiljada rijala. Pa ću to sada reći ovako. Felathetun, wa erbaune, wa khamsu wa sitetu alafi rijalin. Ako bimo neku drugu, recimo, riječ koja je ženskog roda, kao što, recimo, neka druga valuta, recimo, rubije, onda bi broja ovako, rekao bi, thalathun wa erba'une wa, wa rubijetin tako da ovo je bilo sve za ovu kraću prezentaciju, znam da sam puno stvari rekao, mnogo stvari sam nabacao i tako dalje ali e, više o svemu ovome radit ćemo kada bude knjiga izašla ja sam vam dao ovdje recimo tri ova broja, pa prokušajte ove tri brojeve pročitati i napišite dole u komentar ako znate pročitati kako bi točno napisali i tako dalje Allah vam dao svako dobro podijelite ovaj video da se možda neko drugi također koristi i vidimo se naravno u sljedećem videu, assalamu alaikum wa Wa rahmetullahi wa barakatuhu i ne zaboravite se pretplatiti na kanal. I ostavite jedan like.